Lokalni tim za borbu protiv trgovine ljudima grada Subotice nastavlja sa svojim aktivnostima, posebno sa u organizaciji sa udruženjem građana Atina iz Beograda. Današnji sastanak jeste organizovan i namenjen je lokalnim timovima iz Kikinde, Sombora i Subotice na temu kako čuvamo pravo na privatnost i poverljivost podataka žrtava trgovine ljudima. Na ovom sastanku učestvovaće i predstavnici direkcije policije, predstavnici Centra za zaštitu trgovine ljudima, predstavnici poverenika za informacije od značaja i zaštitu ličnosti podataka, udruženje Atina i ostali relevantni činioci. Negde cilj sastanka jeste da se mapiraju rizici i izazovi u očuvanju prava na privatnost i poverljivost podataka žrtava trgovine ljudima. Poseban doprinos današnjem sastanku daće naš član lokalnog tima ispred Višeg javnog tužilaštva, gde će govoriti o izazovima i problema sa kojima se suočava Više javno tužilaštvo u zaštiti prava na poverljivost i privatnost podataka žrtava trgovine ljudima. Ono što je važno napomenuti da se ovi sastanci održavaju na nivou cele Srbije, znači svi lokalni timovi na nivou Srbije će učestvovati na ovim online sastancima. Ovu akciju, da kažemo, podržava i Evropska unija u sklopu projekta Zaštiti privatnost, odupri se pritisku. Tako da, ono što je važno reći, mi ćemo ovde da razmenimo iskustva sa, kažem, lokalnim timovima iz Sombora i Kikinde i značajan je negde veza i saradnja između organizacija civilnog društva i ostalih institucija na ovom polju. Kao što vidite, lokalni tim za borbu protiv trgovine ljudima grada Subotice je veoma aktivan. Drago nam je što su mediji zainteresovani za sve naše aktivnosti i što nas pratite u našem radu. Ja ću prvo predstaviti, ja sam Branislav Ranko, zamenik višeg tužioca u Subotici. Neko domenu mog rada je i ova problematika, znači ja isključivo u Višem tužilaštvu u Subotici radim predmete za krivično delo trgovine ljudima. To je rešenje unazad 4 godine, tako da na taj način pravimo neki kontinuitet i da kažem da se na neki način specijalizujem za tu problematiku i da naravno, i ne samo tužilaštvo, već i naravno u saradnji sa drugim državnim organima. Tako da slobodno mi možete postaviti pitanje koje vas zanimaju iz te oblasti. Ono što mogu da kažem kao neke zvanične podatke, Više javno tužilaštvo prosečno na nivou jedne godine zaprimi 3 do 4 krivične prijeve za krivično delo trgovine ljudima. Uglavnom je u pitanju problematika seksualne eksploatacije, naravno uz određene uslove, uglavnom su to činjenice koje se tiču primjeni sile i pretnje kako bi se određene osobe bavile prostitucijom. Imamo takođe jedan predmet, to je iz ove godine, gde je trgovina ljudima u suštini problematika da je primjenom sile ili pretnje jedna osoba naterana na prosjačenje. To je to neka atipičan predmet, do sad nisam imao u radu takvu problematiku, ali to je novina u odnosu na naš poslednji susret pre godinu dana kada ste mi takođe postavili pitanje. Ono što mogu da kažem za to krivično delo, tu je zaprećena kazna od 3 do 12 godina zatvora, to je za osnovni oblik, a za teže oblike, što se kaže u krivičnom pravnom smislu, za kvalifikovane oblike je zaprećena i teža kazna. To su uglavnom situacije kada je žrtva trgovine ljudima maloletno lice ili eventualno žrtva trgovine ljudima su je nanete neke telesne povrede ili najteža moguća posljedica u ovoj istoriji. E sad, ako imate neka određena pitanja da mi postavite iz te problematike, ja sam spreman na odgovore. Ne bi ja puno da dužim, jer pretpostavljam da vas više zanima da mi postavite određene pitanje. Ko su žrtve? Maloletne žene?
Pa, uglavnom, ove predmete koje sam do sad imao radu su bile žrtve žene. U pitanju su žene starosne dobi od 20 do 35 godina. Imao sam i dva predmeta gde su bile žrtve maloletne osobe. Znači, u pitanju, isključivo ovo što vam sad govorim, u pitanju je bila seksualna eksploatacija. Gde negde Subotica u odnosu na ostatak Srbije? Da li ovi brojevi bitno odskaču? Pa ja ću vam dati ovaj zvaničan podatak da na nivou Srbije prosječno ima zaprimljenih krivičnih predmeta za krivično delo trgovine ljudima od 30 do 40. Sada kažem, to je neki prosjek u zadnjih 5 godina, ovom govorim, taj podatak sam dobio od nacionalnog koordinatora za problematiku trgovine ljudima, znači on je najmerodavniji da kaže. O tome neki moji kontakti i saradnja sa ostalim tužilaštvima, najviše, naravno, najveći grad Beograd ima tu, i ne samo to, oni su čak, to krivično delo je bilo i predmet problematike tužilaštva za organizovani kriminal, znači kada su u pitanju kada je u pitanju organizovana kriminalna grupa. Ali takođe, naravno, Novi Sad, a ovako od drugih sredina koje imaju tu problematiku u radu tužilaštva, to je Vranje, više tužilaštvo u Vranju, više tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici i više tužilaštvo u Nišu. A naravno, kao dva najveća grada, mislim, govorim o Beograd i Novi Sad, to je u suštini, oni imaju isto takođe zastupljene te predmete. Pa sad kad uporedite da, na primjer, za celu Srbiju imamo 30 do 40 predmeta, a u Subotici se na godišnjem nivou zaprimi prosječno od 3 do 5 predmeta, onda možemo reći da je ta problematika zastupljena u radu našeg tužilaštva i da postoji taj problem, to treba tako i nazvati, i da se mi bavimo procesuiranjem lica koja se bavi izvršenjem ovog krivičnog dela. Da li se taj broj možda uveći od Subotici, odnosno na recimo prošlo godinu dana pre i... Pa, evo, ja ću vam dati podatke, jer 4 godine sam zadužen za tu problematiku, pa tu je od 3 do 4 krivična predmeta u toku godine. S tim što je bila specifičnost za prošlu godinu, da smo imali dva predmeta, da su u pitanju bila dva izvršioca. U pitanju su osobe koje su bile u vanbračnoj zajednici i bavili su se trgovinom ljudima, konkretno primjenom sile, pretnje i na drugi način su prinuđavali i vrbovali ženske osobe da se bave prostitucijom. Da li ima neko još pitanje? Što se tiče današnje ove konferencije zaštite podataka, kao i privatnosti. Jeste. Pa vidite, ono što vi kao predstavnici medija znate, da se saopštenja za krivično delo uglavnom se svodi, vodi se računa o tome da se podaci o žrtvama trgovine ljudima svode jedino na njihove inicijale, imena i prezimena. Ono što mi posebno vodimo računa o njihovoj zaštiti, to je prva činjenica da žrtve trgovine ljudima se pod posebnim okolnostima dovode na ispitivanje tužilaštva, uglavnom da li u pratnji službenika policijske uprave u Subotici ili u pratnji predstavnika Centra za socijalni rad, jer mora da se to radi na taj način da bi se sprečili pritisci saradnika izvršilaca krivičnih dela trgovine ljudima, jer oni jednostavno ne biraju sredstva kako bi izvršili pritisak na ove žrtve i da ih one ne terete svojim iskazima u krivičnom postupku. Ono što moram da kažem, mi imamo obavezno uputstvo od strane Republičkog tužilaštva da žrtve trgovine ljudima imaju status posebno osetljivog svedoka. To je zakonska kategorija iz Zakonika o krivičnom postupku i žrtve imaju taj status, to povlači za sobom da se njima mora postaviti punomoćnik, znači iz redova advokata, koji zastupa njihove interese u toku trajanja krivičnog postupka. Ono što mogu da kažem, da i više tužilaštvo u Subotici i viši sud u Subotici ima tehničke kapacitete da se ta lica ispituju putem videolinka.
da vam pojasnim šta to znači, da svi učesnici u krivičnom postupku se nalaze u jednoj prostoriji, dok se žrtva trgovine ljudima nalazi u drugoj prostoriji, a to se naravno radi da se onemogući da se žrtva trgovine ljudima, da pojednostavim reći, suoči sa licima koja su do juče njih seksualno eksploatisali. I ono što mogu da kažem, neko moje iskustvo iz tih krivičnih predmeta, da se žrtve trgovine ljudima nalaze u jednom posebnom odnosu zavisnosti prema licima koje ih eksploatišu. Ta zavisnost, pod znacima navoda, to je u pitanju strah, pritisak i druge kategorije koje vode do traumatizacije žrtve trgovine ljudima. To je neke stvari koje mi vodimo računa u pogledu njihove privatnosti i, na primjer, jedna tehnička stvar, eto da vam pojasnim, takođe mi pozive za ispitivanje njih kao svedoka radimo putem policije ili putem njihovog punomoćnika. Znači da ne idu pozivi redovnim putem, da se ona neki način, da mi nemamo poverenje u državni organi koji vrše dostavu poziva, već jednostavno da se maksimalno zaštiti njihova privatnost u toku trajanja krivičnog postupka. To je to, ali jedino što je možda neka primetba mene kao tužilaca, mada ja nemam loše iskustvo u saradnji sa lokalnim medijima i novinarima, stvarno imam odličnu komunikaciju, ali vidim iz nekih drugih novinskih članaka da se malo u tim krivičnim predmetima teži ka senzacionalizmu. Ali ja opet stavljam rezerve, to nije slučaj sa predstavnicima sedme sile u Subotici, stvarno ja, evo tu su i prisutni novinari koji imaju svakodnevnu saradnju sa mnom, to je neka moja primetba. Šta bi još mogao reći, koje su još stvari se primenjuju da bi se zaštitila njihova privatnost? Konkretno, često se koristi mehanizam da nakon davanja iskaza u tužilaštvu, da se vide, da se pruži neka podrška i zaštita žrtve trgovine ljudima. Uglavnom to je momenat ili smeštanje u sigurnu kuću, najbliža sigurna kuća na ovoj teritoriji u Somboru. Dalje, na primer, ja sam imao u jednom krivičnom predmetu da smo žrtvu trgovine ljudima smestili u objekat koji takođe daje podršku i zaštitu žrtvi trgovine ljudima, to je u okviru ovog udruženja TINA, taj objekat se nalazi u Beogradu.